U četvrtak 1. aprila navršava se 20 godina od hapšenja nekadašnjeg predsjednika Srbije i Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića, koji je 28. juna iste godine izručen Međunarodnom sudu u Hagu, gde je preminuo, a da nije dočekao kraj suđenja. Privođenje Miloševića počelo je dva dana ranije, 30. marta, a učesnici su bili Čedomir Jovanović, Milorad Vrcanović i Milorad Ulemek Legija. Ključni pregovarač je bio Čedomir Jovanović po odluci Zorana Đinđića, a sa njim je Milošević pristao da pregovara uz posredstvom Branislava Ivkovića, koji je bio uz Miloševića u vili u kojoj je u tom trenutku bila isključena struja i voda, a tenzije podignute do opasnosti od tragičnog ishoda. Šta se dešavalo u domu Miloševića tokom dva dana od početka pregovora pa do hapšenja kružile su dugo različite interpretacije, a Čedomir Jovanović je ovih dana gostujući na K1 ponovo podsjetio na taj događaj. Ja sam čuvao Miloševićev život i nisam mislio na svoj. Bilo je usijanih glava i među nama koji su predlagali da se angažuje neka nova policijska jedinica da se krene u napad na kuću, a ako neće da se predaju da se pobiju. U kući su bili ljudi koji su samo čekali priliku da to urade, rekao je Jovanović. Čuvao sam ga tako što sam otišao tamo i sedeo sa njim. Dve noći, ceo jedan dan, pisao pisma garancije i izveo ga iz te kuće dok je njegova ćerka pucala u mene, ispričao je on. Kako je rekao, nije lagao Miloševića. Nisam došao tamo kao njegov dželat. Došao sam u kuću i rekao da bih s njim otišao u zatvor, a da je njegova obaveza kao bivšeg predsjednika da sačuvamo zemlju od još jedne tragedije. Rekao je Jovanović i konstatovao da mu je Milošević u tome na neki način pomogao. Svašta je rekao, prisjetio se Jovanović. Ja ga ne osuđujem za to, nije bio vulgaran, bezobrazan, ali je dugo vremena očekivao da će se pojaviti bar deo te mase, koja je uvijek bila uz njega dok je bio na vlasti, naveo je Jovanović. Istovremeno Zoran se dogovorio da policija počne pripreme za zauzimanje te kuće. Miloševiću nisam obećao da neće biti isporučen Hagu. On je toga bio svestan jer ja nisam krio da će mu biti suđen u Hagu. Dokument koji je tada potpisan, potpisan je na moju inicijativu. Ta garancija je s jedne strane bila častan izlaz za Miloševića, a s druge strane Koštuničino priznanje da učestvuje u hapšenju. Od Đinđića sam tražio da Koštunica potpiše neki dokument. Potom su potpisali i Milan Milutinović, Zoran Đinđić, a na kraju dosta nevoljno i sam Koštunica. Ispričao je da je udaljio kompletno obezbeđenje iz objekta, odvezao Miloševića kolima u centralni zatvor i ispratio ga do ćelije. Tražio sam da se prema njemu ponašaju kao prema čoveku koji je bio predsjednik zemlje, rekao je Jovanović. Jovanović kaže da su uslovi za Miloševićevu ekstradiciju bili definisani politikom sveta, a da ovdašnje vlasti nisu mogle da postavljaju nikakve uslove.